Temperaturne razlike i promjene godišnjih doba mogu dovesti do velikih problema, a naročito kod hroničnih bolesnika. U skladu sa tim, pomoć smo potražili od onih najkompetentnijih, koji su dali svoje stručno mišljenje i uputili par savjeta. Definitivno vremenske promjene utiču na naše zdravlje, da pre svega porast temperature utiče na neke mehanizme adaptacije našeg organizma, a oni su nažalost takvi da znaju da budu nepovoljni, odnosno dovode do promjena krvnog pritiska, dovode do promjena u viskoznosti, odnosno u sastavu naše krvi, do zgušljavanja krvi. Ono što savjetujemo često pacijentima u sklopu tog higijensko-dijetetskog režima jeste unos dovoljne količine tečnosti. Uvijek kad unosimo dovoljnu količinu tečnosti, a to znači bar 2 do 3 litre vode dnevno. Pored redovne terapije, fizičke aktivnosti. Što se tiče fizičke aktivnosti, zaista je neophodno da svako ko ima bilo kakvo dijagnostikovano oboljenje se konsultuje sa svojim lekarom. Za svaki organizam nije isto opterećenje. Fizička aktivnost bi trebala da bude upražnjavana svakodnevno. Ukoliko nismo to u mogućnosti, onda bar 3 puta nedeljno, ali zaista tu je neophodno da se konsultuje svako sa svojim lekarom, a za zdravu populaciju je neophodno da se bavi bilo kakvom vrstom sporta minimalno 3 puta nedeljno u trajanju od sat vremena. Iz zrenjaninske hitne pomoći kažu da su im se proteklih dana najviše javljali srčani bolesnici i hipertoničari, za koje je to i bila uobičajena tegobna reakcija na vremenske prilike. A evo što kažu iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda i kako nas vreme očekuje u narednim danima. Tokom sutrašnjeg dana oblačno sa kišom, s tim što se količina padavina procenjuje na 20 mm za 24 sata. Tokom celog dana bi bilo padavina, bilo bi kiše, duvaće slab do umeren istočni vetar. Jutarnja temperatura očekuje se oko 6, a najviše dnevno oko 8 stepeni. U narednim danima, odnosno u petak, očekujemo i dalje oblačno, povremeno sa padavinama, s tim što bi polako, da kažemo, slabio intenzitet padavina i tokom noći ka suboti očekujemo i prestanak padavina. U subotu bi bilo malo umereno oblačno, uglavnom suvo vreme, a u nedelju u krajem dana novo na oblačenje sa kišom. Za početak naredne nedelje predviđa se promenjivo oblačno vreme, mestimično sa kišom, temperatura bi bila u granicama proseka za ovo doba godine. Čuli ste savete doktora kao i prognozu hidrometeorologa, a vi sada u skladu sa svojim zdravstvenim stanjem kao i potrebama organizma postupajte savjesno i pridržavajte se propisane terapije lekara.